Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Nastavljamo sa našim analizama studija slučaja država članica Evropske unije, odnosno njihovog evropskog puta. Kao što znate, prošli put smo otvorili slučaj Mađarske i danas ćemo nastaviti, samo što za razliku od svih prethodnih studija slučaja, svih prethodnih država članica, Mađarska će dobiti i treću tribinu, tako da današnje će se malo razlikovati od onog uobičajenog drugog dela na koje ste navikli vi koji redovno pratite tribine. Zašto je Mađarska dobila tri tribine? Zato što je Mađarska, da kažemo, jedna prilično kontroverzna država članica, zato što godinama već upada u oči međunarodne i evropske javnosti zbog svog kontroverznog, odnosno ambivalentnog ponašanja prema svom članstvu u Evropskoj uniji. Tako da mislim da je baš to razlog da se detaljnije obrati pažnja na razloge zbog kojih je Mađarska danas toliko nepopularna država među evropskim partnerima. Dakle, današnja tribina će biti zapravo predstavljanje evropske orijentacije političkih partija u Mađarskoj tokom samog procesa pristupanja, da bismo mogli da objasnimo zašto danas, već poslednjih 15 godina, vladajuća partija Fides ima takvo provokativno, kontroverzno ponašanje. Dakle, nalazimo korene tog ponašanja i pokušavamo da objasnimo da li je Orbanova partija i sam Orban naprasno postao takav evroskeptik ili to ponašanje datira iz nekog prethodnog perioda. Zato sam upravo i rešila da Mađarskoj posvetim neuobičajene tri tribine. Danas će biti reči o stavovima mađarskih političkih partija tokom procesa pristupanja, da bismo sledeći put se bavili upravo onim što je bilo u poslednjih 20 godina, šta je Mađarska dobila i šta se promenilo u tom partijskom životu, političkom životu i šta je ono što je dovelo do svih problema koje Mađarska pravi evropskoj porodici poslednjih godina. Prva postkomunistička vlada, dakle govorimo o početku 90. godina, nije u startu, nije bila posebno vidljiva njena proevropska orijentacija, odnosno tokom tih ranih 90. ta proevropska politika je zahtevala niži nivo angažmana vlade u Budimpešti u poređenju sa angažmanom koji je morala neka sledeća vlada, kasnija vlada, krajem 90. godina da se potrudi oko pro-EU članstva. Dakle, bilo je mnogo više posla u drugom delu te decenije 90. godina 20. veka. Pa tako ta prva postkomunistička vlada i taj diskurs u početku samih evropskih integracija je bio na jednom, da kažemo, opštem nivou, zato što je bio fokusiran na simboličke, odnosno geopolitičke elemente, odnosno argumente, koji su se zasnivali na činjenicama da Mađarska teži da se vrati u Evropu, bez neke velike diskusije o tome šta taj povratak u Evropu, odnosno šta te evropske integracije zaista donose i kako zapravo izgledaju ti pregovori. Dakle, taj početni diskurs je bio vrlo opšteg tipa i prva postkomunistička vlada nije bila opterećena tim pitanjem. Dakle, tu čak i ne možemo da razlikujemo te stavove u vezi sa evropskim integracijama, zato što su uglavnom bili konsensualni. Dakle, skoro sve partije su delile težnju ka tome da Mađarska postane članica Evropske unije u jednom trenutku. Ta situacija se značajno promenila krajem 90. godina, posebno u trećem postkomunističkom mandatu, dakle od 98. do 2002. godine. Dok su glavne stranke zadržale osnovnu politiku za EU članstvo, pojavile su se razlike u tom trenutku u njihovim prioritetima, ali i u strategijama kako treba to članstvo da ostvariti.
Pored svih tih prilično nijansiranih razlika koje se nalaze u srži mađarskog partijskog sistema, nakon izbora 1998. godine pojavila se nešto izraženija podela u parlamentu među političkim partijama, zato što je na tom izbornom ciklusu, odnosno na tim izborima, je zablistala, da kažemo, jedna nacional-populistička ekstremno-desničarska partija, Mađarska partija pravde i života, koja se izdvojila na osnovu svojih evroskeptičnih stavova u tom trenutku. Stranka pravde i Mađarska stranka pravde i života je jedina partija koja je i tada, ali i kasnije, osporavala članstvo, dakle koja je bila isključivi protivnik članstva u Evropskoj uniji. U aprilu 2002. godine na izborima, dakle na sledećim izborima, ta stranka nije uspela da pređe izborni cenzus od 5%, ali njeno glasačko telo je imalo oko 250.000, obuhvatilo oko 250.000 birača, tako da njena baza nije bila zanemarljiva, bez obzira što ta stranka nije ušla u parlament. Nakon izbora koji su održani 2002. godine, samo 4 stranke, odnosno koalicije stranaka, su ušle u parlament i sve 4 su podržavale pristupanje Mađarske Evropskoj uniji. To su bile nacionalno-konzervativni Fides, zajedno sa svojim saveznikom Hrišćansko-demokratskom, Mađarskim demokratskim forumom, zatim socijaldemokratska naslednica bivše komunističke partije, odnosno Mađarska socijalistička partija i Liberalna alijansa slobodnih demokrata. Dakle, to su 4 partije koje su značajne za mađarski partijski sistem i koje su, dakle, na poslednjim izborima pred članstvo uspele da uđu u parlament. Mađarski demokratski forum se često smatra umerenijim i više ka centru u odnosu na svog koalicionog partnera, Fides, a osim stranke pravde i života, koju sam pomenula da se isticala po svojim izračitim euroskeptičnim partijama, tu je i agrarna partija malih vlasnika, koja isto 2002. godine nije uspela da uđe u parlament, ali je pre toga u prethodnoj vladi bila vrlo važna karika. Sećate se, prošli put sam govorila o tome da je ta partija držala Ministarstvo poljoprivrede i vrlo je, da kažemo, zatezala te ispunjavanje standarda u oblasti poljoprivredne politike zbog svojih relativno umerenih evroskeptičnih stavova. Ako treba da sumiramo, dakle, mađarskim partijskim sistemom zapravo između 1998. i 2002. godine su dominirale dve partije. To su Socijalistička partija i Fides. Ove dve partije su zajedno dobile preko 80% glasova i mandata na izborima 1998. i 2002. godine. Mađarski demokratski forum je mogao da obezbedi parlamentarnu zastupljenost samo ukoliko bi bio u koaliciji sa Fidesom na ta dva izborna ciklusa, dakle 1998. i 2002. godine, dok je četvrta među ovim značajnim političkim partijama mađarskim, Alijansa slobodnih demokrata, to je prva opoziciona stranka koja je nastala na onoj transformaciji mađarskog političkog sistema iz komunističkog u postkomunistički. Dakle, izrasla je iz te radikalne antikomunističke demokratske opozicije pre 1989. godine. Ta partija je prilično nezavisna i ona se oslanjala se i danas, na različitu izbornu osnovu, ali uglavnom su njeni glasači koncentrisani na velike gradove i na glavni grad Budimpeštu. Naravno, ova partija je imala mnogo više glasova na samom početku te postkomunističke transformacije nego sredinom 90-ih, da bi kasnije, 2002. godine, se povećao broj glasača Alijanse slobodnih demokrata. Na izborima 2002. godine je, može da se primeti, jedan jasan geografski obrazac, pri čemu su socijalisti i Alijansa slobodnih demokrata
dobro prošli u Budimpešti i u nekim drugim većim gradovima, dok je Savez Fidesa i Mađarskog demokratskog foruma uživao veću popularnost u ruralnim krajevima. I otprilike taj obrazac se zadržao u određenoj meri i do današnjeg dana. Dakle, i 20 godina kasnije imamo isti taj obrazac. Partijski savez, odnosno partijske koalicije, kao i formiranje vlade, strukturirani su ne kroz suprotstavljanje komunista antikomunistima, već kroz, na osnovu dve glavne ideološke dimenzije, a to su konzervativne, nasuprot liberalnim tendencijama, i nacionalno orijentisane, nasuprot kosmopolitskim univerzalnim vrednostima. Socijalisti i slobodne demokrate dele liberalne vrednosti i iz sekularne perspektive, dakle, zalažu se za sekularni pristup državi, dok je retorika partija desnog centra, Fidesa i Demokratskog foruma uvek bila da se ističu nacionalne i hrišćanske, odnosno nacionalne konzervativne i hrišćanske vrednosti. Prva koalicija između socijalista i Alijanse slobodnih demokrata zalagala se za što više slobodnog tržišta. Ona je sprovodila taj jedan radikalni program štednje sredinom 90-ih, koji je bio jako nepopularan kod mađarskih građana, ali je on mađarsku privredu odveo na jedan stabilan kurs rasta. Dakle, bio je produktivan, ali nepopularan. Vlada koju je predvodio Fidesz 98. do 2002. godine je povremeno, direktno intervenisala na tržištu, a neke od izjava Viktora Ormana, koji je i tada bio premijer, u predizbornoj kampanji za 2002. godinu, su upozoravale na uticaj velikih preduzeća i stranih investicija, na negativan uticaj koji bi velika preduzeća i strane investicije mogle da nanesu mađarskoj nacionalnoj ekonomiji. 2002. godine na čelo vlade dolazi Međeši, koji se, dakle, generalno smatra, ta njegova vlada se smatra pogodnom za ulaganje na tržište, a njen mlađi koalicijni partner, Alijansa slobodnih demokrata, je poznata po svojoj neoliberalnoj ekonomskoj filozofiji. Pa je tako ova vlada Petera Međešija započela jednim opsežnim paketom socijalne pomoći, vrlo neočekivano, koji je značajno povećao plate u javnom sektoru. Dakle, to je bilo potpuno neočekivano u skladu sa ovim neoliberalnim pristupom koji su gajile partije iz koalicije koja je dobila izbore 2002. godine. Počet ćemo analizu partijskog života od najznačajnije partije, dakle od Fidesa. Zatim preći ćemo naravno na sve četiri partije, ćemo detaljno razraditi njihove stavove. Dakle, ako krenemo od Fidesa, njihova retorika prema Evropi, odnosno prema Evropskoj uniji, zajednicama pa kasnije uniji, se značajno promenjala od početka do kraja 90. godina 20. veka. Ta retorika se pomerala bliže konzervativnim koncepcijama, koje su zasnovane na kulturnim atributima, više nego tehnokratskom pristupu koji se zalaže koalicija između socijalista i Alijanse slobodnih demokrata. Ta promjena je bila ukorenjena u toj ideološkoj transformaciji kroz koju je Fidesz prošao tokom 90. godina. Dakle, šta je to što se promenilo kod Fidesza? Fidesz je osnovan kao radikalan alternativni omladinski pokret. Zatim je ta partija u početku sebe opisivala kao socijal-liberalnu. Do kasnih 90-ih Fidesz je već bio transformisan u stranku desnog centra i u jednom trenutku, dakle, do kraja 90-ih, a to se održalo do danas, Fidesz važi za jednu catch-all partiju, dakle, partiju koja nema vrlo jasnu svoju ideologiju, već je njena ideologija jedna pragmatična mešavina, malo konzervativnih, malo liberalnih. Dakle, vrlo je rasprostranjena tendencija danas da političke partije postaju te catch-all partije. Dakle, nije to redak slučaj da je samo Fidesz partija takve orijentacije. 2000. godine je Fidesz rešio da
napusti liberalnu internacionalu, čiji je bio član 1992. godine, i da napusti naravno i Evropsku liberalnu demokratsku reformsku partiju kao onu grupu, grupaciju u okviru Evropskog parlamenta, i da se pridruži Evropskoj narodnoj partiji, popularna EPP koalicija u okviru Evropskog parlamenta, čija je i danas članica. Dok je Fidesz u svom manifestu iz 1994. godine nedvosmisleno naveo da je najbrža moguća integracija Mađarske u Evropu njen primarni spoljnopolitički cilj, središnji deo njenog programa za izbore 1998. godine je bilo zalaganje za nacionalni interes. Dakle, tu već vidimo taj preokret u, da kažemo, ideologiji i pristupu integracijama kod Fidesa. Političari Fidesa su pristupanje Evropskoj uniji videli kao jednu nagodbu u kojoj čiji su uslovi trebali da budu potvrđeni tokom pregovora, koje karakteriše, po njihovom mišljenju, nemarnost partnera. Dakle, taj skepticizam prema Briselu počinje da se ispoljava već 1998. godine, kada Mađarska beleži vrlo izražene parametre ekonomskog rasta. Dakle, čak i u tom periodu javlja se taj, da kažemo, otpor briselskim integracijama kod tada vladajuće partije Fidesz, a i danas vladajuće partije Fidesz. U svakodnevnu retoriku je ušao izraz teška nagodba sa Briselom, i to je gotovo svakodnevno isticali su članovi vlade 1998-2002. Oni su vrlo često isticali da je postojao život i van Unije, i uz neke druge kontroverzne izjave koje je Orban davao u tom periodu, često je bio upoređivan sa Vaclavom Klausom, koji je češkim premijerom, koji je tada imao reputaciju najvećeg euroskeptika među državama kandidatima za članstvo. Orban je njega narednih godina, odnosno i narednih decenija, ozbiljno pretekao na tom mestu najvećeg euroskeptika te evropske porodice, što nam je naravno svima poznato. Nasuprot tome, dakle, u tom periodu dešavao se usvajanje jednog kontroverznog zakona. To je bio zakon tokom vlade Fidesa 98. godine, zakon o statusu, odnosno statusni zakon. Taj zakon je usvojen u parlamentu, kažemo, od strane Fidesa i njegovih koalicijonih partnera. A šta je zapravo problematično sa tim zakonom? Taj zakon je davao prava u oblasti zapošljavanja i socijalnih usluga i obrazovanja Mađarima, etničkim Mađarima iz drugih država. Dakle, državljanima mađarskog porekla koji su živjeli u susednim državama. Primjena ovog zakona je bila blokirana. Zašto? Zato što su određene odredbe diskriminisale rumunske ili slovačke državljane, na primjer, odnosno rumunske državljane mađarske koji su rumunskog ili slovenačkog porekla, odnosno ne mađarskog porekla, u smislu pristupa mađarskom tržištu rada. Znaci negodovanja, odnosno neodobravanja, su stigli od mnogih međunarodnih organizacija, uključujući i Evropsku uniju. Međutim, tada je izgledalo da imaju jako mali uticaj na vladu Viktora Orbana da promeni svoj pristup. I prosto jedan od glavnih ciljeva te vlade iz 1998. godine je bio da se promoviše uloga Mađarske kao domovine za sve etničke Mađare. I to je bio njen prioritet. Dakle, sada više nije prioritet da Mađarska postane članica Evropske unije, već da Mađarska bude domovina za sve etničke Mađare. To naravno ne znači da je Orban u tom trenutku odustao od nastavka evropskih integracija, jer je upravo njegov kabinet bio, taj kabinet, bio zaslužan za ispunjavanje najvećeg dela standarda tokom pregovora o članstvu. Dakle, najveći broj zatvorenih poglavlja je se desio upravo u tom periodu između 1998. i 2002. godine. Ali to znači da je Fidesz, odnosno Orban, imao jednu
retoriku za domaću publiku. Znači, ovo je bila retorika za domaću publiku, gde je ta vlada nepokolebljivi branilac mađarskog nacionalnog interesa. Dakle, i tu već možemo da uhvatimo tu ambivalentnost kao Orbana, kao čovjeka koji sprovodi zahteve u velikoj meri, dakle, koji su vezani za završetak integracije Mađarske u Evropsku uniju, a sa druge strane, domaćoj javnosti i domaćoj publici predstavlja da je ta vlada glavni branilac nacionalnih interesa, mađarskog nacionalnog interesa. Dakle, tu taj obrazac imamo tokom čitavog 21. veka, dakle, da Orban balansira između onoga što govori i što radi. Dakle, to je ona glavna diskrepanca u njegovim postupcima, gde njegov, da kažemo, više deklarativni euroskepticizam u tim godinama je bio više deklarativni. Kasnije vidjet ćemo sledeći put i one konkretne korake gde je ispoljio neku vrstu neposlušnosti prema Briselu, ali uglavnom je to u vezi sa njim i njegovom partijom ta ambivalentnost da se radi jedno, a govori drugo. Ono što je bilo sporno pitanje tokom pregovora o članstvu jeste pitanje legalizacije poljoprivrednog zemljišta od strane državljana Evropske unije kao deo slobodnog kretanja kapitala na tržištu Unije. I to je, kažem, bilo jedno od najspornijih pitanja tokom pregovora o članstvu. Prema tom nekom privremenom sporazumu koji je Orbanova vlada postigla u Briselu, državljani Evropske unije imaće pravo, odnosno dobit će pravo da kupuju zemljište u Mađarskoj tek nakon prijelaznog perioda koji je od 3 do 7 godina nakon pristupanja i uz ispunjavanje nekih drugih uslova. Tako da je, sa jedne strane, možda se kaže da je Orbanova vlada uspela da zaštiti mađarski nacionalni interes sklapanjem ovakve nagodbe sa Briselom, dok mnoge partije, političke protivnici Fidesove vlade u tom trenutku su naravno ovu nagodbu protumačili kao izdaju mađarskog nacionalnog interesa. Dakle, za izbore iz 2002. godine izborni slogan Fidesa je bio "Budućnost je počela" i tokom tih izbora Fides je insistirao na svojim dostignućima tokom vlade u mandatu 98-2002. I za same izbore, dakle, pod naslovom "Mađarska u srcu Evrope", u tom preizbornom programu, navodi se da je Fides, odnosno njegova vlada, uspela da zaštiti mađarsku zemlju koju ne mogu da kupe strana lica. Videli smo pod kojim uslovima zapravo strana lica su im je omogućeno da kasnije kupe zemlju. I naravno, ni u tom trenutku Orban nije dovodio u pitanje članstvo Mađarske u Evropskoj uniji, ali je, kao što on to obično radi već godinama, je upozorio da bi članstvo u Europskoj uniji moglo da ostavi hiljade mađarskih farmera bez posla. Dakle, kad se izvrši ta najezda kupovine zemljišta od strane stranih državljana, to je ono čime, da kažemo, Orban plašio domaće stanovništvo. I da to nije samo na rečima, već i nekim svojim konkretnim potezima, on je uslovljavao podršku svoje stranke ustavnim amandmanima koje su morali da se usvoje zbog procesa pristupanja Mađarske u Uniju, a za koje je potrebno kvalifikovano glasanje u mađarskom parlamentu, da vlada prihvati nekoliko inicijativa njegove stranke, koje naravno nisu direktno vezane za pristupanje. Tako da on od samih početaka odlično balansira između tog nacionalnog i evropskog interesa, između nacionalne i evropske dimenzije. Faktor koji je doveo do, da kažemo, postepene radikalizacije retorike Fidesa, koji je bio glavni faktor na tim izborima 2002. godine, kao poslednjim izborima pred članstvo, jeste bila velika konkurencija na tim izborima.
Partija pravde i života, kao i partija malih vlasnika, su bezuslovno isključile mogućnost da stranci steknu zemlju, odnosno da kupuju zemlju u Mađarskoj. Slogan partije malih vlasnika na tim izborima je bio otadžbina se ne prodaje. Nakon izbora Mađarska stranka pravde i života je otišla i korak dalje, pozivajući svoje pristalice da odbiju članstvo u Evropskoj uniji na budućem referendumu koji se odigrao 2003. godine. U nekim aspektima, neke ideje i predlozi Fidesa vrlo pokazuju sličnosti, odnosno paralele sa agendom ovih ekstremnih desničarskih konkurenata. Dakle, upravo zato je Orbanova partija morala da zaoštri retoriku na tim izborima 2002. godine, jer imala ozbiljnu konkurenciju u vidu ove dve ekstremne partije. Ove dve partije, da kao što sam rekla, nisu na kraju prešle cenzus, Orbanova jeste prešla, ali tu vladu nije formirala. Dakle, između 2002. i 2010. godine imamo vakum u kome Fides, odnosno Orban, nisu deo vlasti. Stavovi vodećeg političara Fidesa, Viktora Orbana, o tome za kakvu vrstu Evrope se on zalaže, znači za kakvu, šta on veruje da treba da bude Evropa koja je budućnost za Mađarsku, on kaže da želi da vidi Uniju koja je zasnovana na nacijama. Dakle, vrlo jasno odbacuje ideju evropske superdržave, odnosno Sjedinjenih evropskih država, koja je ideja pak nekih levičarskih i levocentrističkih partija i federalističkih partija, naravno, širom Evropske unije. Pored Orbana treba pomenuti i stavove drugog predstavnika Fidesa, koji kaže da je u interesu Mađarske da buduća postpristupna Evropska unija sačuva važnost odlučivanja nacionalnih država, odnosno moć lokalnih nivoa. Dakle, tu već nam je jasno ono što je kasnije eskaliralo poslednjih 14 godina, odnosno desetak, hajde da kažemo, od kada je počela migrantska kriza posebno, u tom izričitom odbijanju poslušnosti Briselu. Dakle, nije onaj Fides koji je uveo Mađarsku u Evropsku uniju, nije se toliko promenio, on se jeste promenio tokom 90-ih, ali nije se promenio od samih početaka mađarskog članstva do danas. Dakle, tu možemo da pratimo tu konstantu i možemo da upoređujemo, kažem, sledeći put sa svim konkretnim koracima neposlušnosti koje je Orbanova vlada od 2010. na ovamo sprovela. Kada je reč o drugoj važnoj političkoj partiji u mađarskom političkom sistemu, to je dakle Mađarska socijalistička partija, bivša komunistička partija, ona ima dosta toga zajedničkog sa svojim koalicionim partnerom, Alijansom slobodnih demokrata, upravo u tom pro-EU pogledu. Dakle, ti zajednički evropski pogledi su važna povezujuća snaga u onome što može da izgleda kao vrlo malo verovatan savez između dve stranke koje su svoje političke živote započele na dijametralno suprotnim krajevima mađarskog političkog, odnosno partijskog sistema, nakon u onom periodu 89-90. kada se menjao režim. Dakle, jedna je bila naslednica komunističke partije, a druga je bila njen najveći neprijatelj. Nekoliko godina kasnije te dve partije su ušle u savez i bile su na vlasti čak dva puta u tom periodu između 94. i 2004. godine. Pak, socijalistička partija je bila članica naravno socijalističke internacionale i, kao što sam rekla, naslednik nekadašnje komunističke partije, dok je Alijansa slobodnih demokrata bila naslednik one radikalne demokratske opozicije i, kažem, one su bile koalicijni partneri u dve koalicijne vlade do članstva Mađarske u Evropskoj uniji. Taj pro-EU profil kod socijalističke partije je postepeno izgrađivan, za razliku od Alijanse koja je u startu imala vrlo liberalne i danas ima vrlo liberalne i pro-EU stavove. Kod socijalista je to teklo postepeno. Tokom prvih nekoliko godina, nakon što je partija
pregovarala o svom silasku sa vlasti, odnosno o svom izlasku iz vlasti 89. godine, taj vizija koju je Socijalistička partija reformisana u tom trenutku imala jeste da se da želi da se pozicionira kao partija socijaldemokratske orijentacije i zaštitnik radničke klase. Nakon povratka na vlast, ona se vrlo brzo vratila na vlast, dakle, već 94. godine je bila u toj, da kažemo, drugoj postkomunističkoj vladi, Socijalistička partija se ubrzo našla zarobljena između tog svog levičarskog profila i onoga što je ona želela da bude i svoje, da kažemo, nesposobnosti da sledi politiku socijaldemokratije u periodu dok traje ekonomska rekonstrukcija mađarskog političkog i ekonomskog sistema, odnosno tranzicija mađarskog političkog i ekonomskog sistema ka postkomunističkom. Ono što je Socijalistička partija u tom trenutku rešila, a što pokazuje i njen manifest za izbore iz 94. godine pod nazivom Za modernu demokratsku Mađarsku, bilo je potpuno, da kažemo, ublažavanje te ideologije koju su oni zamislili da će sprovoditi u početku i ubrzo isključivo oslanjanje na tezu o stručnosti i menadžerskoj kompetenciji. Takav razvoj događaja je u velikoj meri posledica prve koalicijone vlade sa Alijansom slobodnih demokrata, koja je upravo pomogla da se ravnoteža u okviru Socijalističke partije pretegne ka ovom socijaliberalnom krilu. Dakle, u tom trenutku imamo napuštanje te svoje prvobitne ideologije Mađarske socijalističke partije. Nakon usvajanja pragmatičnog i tehnokratskog stava i opredeljenja za modernizaciju, koji su tako postali ključne komponente novog identiteta Mađarske socijalističke partije, to je naravno podstaklo i imperativ sustizanja Evrope, mađarskog sustizanja Evrope, i zato se evropske integracije stavljaju kao prioritet te vlade od 94. do 98. te koalicijone vlade sa socijalista i Alijansa slobodnih demokrata. 2002. godine je Socijalistička partija izdala novi manifest pred izbore i u tom manifestu, recimo, ima dosta sličnosti sa Fidesovim manifestom, a to je da će ova partija dosledno zastupati nacionalne interese, dakle imamo jedan prelaz ka nacionalnim vrednostima, odnosno ka tim uslovno rečeno konzervativnim vrednostima, ali da prosto za razliku od Orbana, socijalisti nikad nisu zagovarali taj agresivni ton i sukobe sa Briselom. Prosto u tom manifestu možemo da pratimo njenu transformaciju u ideološkom smislu ka većem zalaganju za nacionalne interese, odnosno za nacionalne vrednosti. Mađarska socijalistička partija je na tim izborima obećala da će njena spoljna politika biti slobodna od partijskih političkih interesa i ideoloških predrasuda. U isto vreme je, kažem, igrala i na kartu nacionalnog interesa i Socijalistička partija je upravo tada osporila ove pregovore i dogovor koji je Orbanova prethodna vlada postigla sa Briselom oko kupovine zemljišta stranaca. I Socijalistička partija je tvrdila da su ti uslovi do kojih je došla koalicija predvođena Fidesom bili nezadovoljavajući i naravno osporila je i statusni zakon zbog eventualnog sukoba do koga je taj zakon doveo sa Rumunijom i Slovačkom. Četvrta partija u mađarskom političkom sistemu je, dakle, Alijansa slobodnih demokrata, odnosno Savez slobodnih demokrata, koje je, videli smo, uvek mlađi koalicijni partner u vladi u kojoj su socijalisti vodeća stranka i u toj poslednjoj vladi iz 2002. godine Alijansa je dobila čak 4 od 16 vladinih portfelja i tako da možemo da kažemo da njen uticaj naravno nije zanemarljiv. Taj uticaj ove relativno manje političke partije je delovao kao ograničavanje te vlade iz 2002. godine u smislu fiskalne discipline i naravno njena glavna uloga ove partije je bila da se ojača pro-EU stav,
jer je apsolutno Alijansa slobodnih demokrata tradicionalno partija koja se najglasnije i najintenzivnije zalagala za članstvo Mađarske u Evropskoj uniji. Za ovu partiju možemo da kažemo da je pojam Evrope kao sinonim za modernizaciju, a želja da se postane članica EU, to je onaj klasičan liberalni stav. Dakle, to je garancija održavanja demokratskog poretka i vladavine prava, podubljivanje tržišne ekonomije i povećanje životnog standarda. Dakle, to su neki opšte poznati stavovi kod političkih partija liberalne orijentacije. Alijansa slobodnih demokrata se glasačima na izborima 2002. godine predstavila kao stranka Evropske Mađarske. Dakle, to je bio njen predizborni slogan. I što se tiče stavova socijalista prema evropskim integracijama, oni su zastupali vrlo jasne federalističke stavove. Dakle, za razliku od Fidesa, koji se zalaže za Evropu nacija, socijalisti su, kažem, vrlo eksplicitno iznosili federalističke stavove u smislu da je tadašnji premijer Đula Horn pozvao na prenos većih nadležnosti na evropski nivo, dakle, sa željom da se započne transformacija Evropske unije, da postane federalizovana u obliku u kome je Nemačka država federalizovana, dakle, u tom nemačkom stilu. Drugi predstavnik socijalista se zalagao za značajan pomak takođe u federalnom pravcu i za jačanje moći nacije kao zajednice solidarnosti sa novim međunarodnim društvenim ugovorom. Kao što sam rekla, Alijansa slobodnih demokrata je svoje stavove prema evropskim integracijama deli ove stavove u pogledu daljeg delegiranja suvereniteta i federalizacije, ali takođe se zalaže i za spuštanje nadležnosti na što niži nivo, na nivo regiona i lokalnih samouprava. Ovim smo završili ovaj deo, dakle, osnovnog predstavljanja političkih partija tokom pregovora o članstvu. E, sad bih da govorim o tome da sukob Orbana sa medijima, odnosno skretanje pažnje Orbana kao jednog neposlušnog lidera je započelo već 1998. godine u ovoj vladi u kojoj je ova partija bila glavna partija i u vladi na čijem je čelu bio Viktor Orban. Dakle, od 1998. do 2002. godine Orban je već profilisao tu svoju politiku ratobornosti i sukobljavanja kako sa domaćom javnošću, tako i sa evropskom. Prvi sukob sa domaćom javnošću započeo je zapravo sa domaćim medijima. Novinari su optužili Orbana da dok je bio premijer, da je sledio lične interese u pokušaju da se promeni zakon o medijima, a zapravo kako je došlo do toga. U oktobru 1998. godine Fides je odneo pobedu u dva postupka na nižim sudovima, u dve tužbe za klevetu protiv određenog mađarskog nedeljnika, koji je objavio priču u kojoj se navodi da je novac od prodaje Fidesovog sedišta 1993. godine kanalisan preko kompanija koje su naklonjene partijama, odnosno koje su naklonjene Fidesu, kako bi se pomoglo Orbanovom ocu da kupi rudnik. Dakle, to je inicijalna kapisla kako je započeo sukob Orbana i medija. Nakon što je Fides pobedio u ovim procesima, sudskim procesima, Orban je rešio da se promeni zakon o medijima. Međutim, Udruženje mađarskih novinara ga je optužilo da je predložio izmene isključivo zato što je on bio umešan u slučaj klevete i Udruženje mađarskih novinara je odbilo takav predlog. 29. februara 1999. godine mađarski parlament nije imenovao članove medijskog odbora Mađarske nacionalne radiotelevizije i to je dalje vodilo novom sukobu Orbana sa medijima, zato što su dva poslanika socijalističke partije bila uzdržana od glasanja. Poslanici Demokratskog foruma nisu čak ni učestvovali u glasanju,
a ranije je Skupština odobrila nekompletan odbor nacionalne radiotelevizije. 6. marta je mađarski tužilac Kalman Đorđi podneo ostavku jer nije uzeto u obzir njegovo mišljenje u ovom slučaju i da bi bilo neustavno birati samo predstavnike vlasti u medijske odbore. Međunarodni institut za štampu je 13. marta već u svom godišnjem izveštaju za 1999. godinu o stanju štampe širom sveta objavio je kritiku ovakvog pristupa Orbana medijima, odnosno kritikovao je nedostatak transparentnosti i odgovornosti u mađarskoj štampi. Zbog čega govorim sve ovo? Zato što postoji jedan popularan diskurs da je Mađarska počela da krši standarde vladavine prava tek poslednjih 10-15 godina. Međutim, ovde vidimo da je Mađarska imala, odnosno vlada na čelu sa Orbanom, imala je te tendencije i u ovom, da kažemo, svetlom periodu svojih evropskih integracija, odnosno u periodu kada je bila vrlo pohvaljena za napredak koji pravi u evropskim integracijama generalno. Tako da ovde dolazimo zapravo do jednog ambivalentnog stava koji Evropska unija ima, odnosno do licemernog stava Evropske unije prema Orbanu, jer nemoguće je da ovo nije bio dovoljan razlog da se zaustave integracije Mađarske u tom trenutku, kao što bi bile zaustavljene integracije neke druge države. Dakle, nije Orban postao neposlušan i nedemokrata kasnije. To su mogli oni prvenstveno da vide i svi građani Mađarske u tom njegovom, da kažemo, prvom mandatu na čelu mađarske vlade. O kako se taj sukob Orbana sa novinarima završio? Tako što u odluku Ustavnog suda, kojim je potvrđeno nepotpuno formiranje Upravnog odbora Mađarske televizije, takođe je osporio i Međunarodno udruženje novinara i onda je to izazvalo demonstracije. Dakle, 14. marta 1999. 6.000 demonstranata je marširalo Budimpeštom tražeći da se napravi nezavisni odbor za elektronske medije, odnosno za nacionalnu radioteleviziju. Orban je naravno reagovao na te proteste, ali u svom stilu, ukazujući da prema anketi 50% građana, odnosno ispitanika, je odgovorilo da sloboda štampe nije ugrožena u zemlji, dok 41% je u tom trenutku verovao da jeste ugrožena sloboda štampe. I ono što je, kažemo, dodatak, baš je skroz u njegovom stilu, te u tom prilikom je izjavio da je partijska pripadnost ima mnogo više veze sa načinom na koji ljudi ocenjuju medije, ocenjujući da 77% pristalica njegove stranke ne veruju da je sloboda štampe ugrožena i odmah je napravio paralelu sa drugim državama, potencijalnim kandidatima u tom trenutku, da se u njima dešavalo da je vlada bila direktno odgovorna za određena osetljiva imenovanja u medijima, a da to nije bio slučaj u Mađarskoj. I tako je taj, da kažemo, Orbanov prvi sukob sa medijima, odnosno prvo kršenje, da kažemo, vladavine prava, završeno završetkom mandata njegove vlade 2002. godine. Za razliku od Poljske i Češke, čiji je euroentuzijazam bio, videli smo, ako se sećate ranih tribina, u početnim godinama integracija njihovih država na vrlo visokom nivou. Kasnije, kako se približavalo članstvo, taj entuzijazam je padao i zato imamo popularno govoreći priču o rastu euroskepticizma u Poljskoj i Češkoj. Dakle, te države su doslovno važile godinama za najveće i jedine euroskeptične države. Za razliku od njih, u Mađarskoj i mađarsko javno mnjenje, kao i mađarske političke partije, videli smo, vrlo je dosledno podržavalo težnje političke elite da Mađarska postane članica Evropske unije.
U maju 2002. godine 84% mađarskih ispitanika koji su nameravali da glasaju na referendumu o pristupanju je reklo da će glasati za članstvo. I otprilike to je i bio taj broj na referendumu 2003. godine. U Poljskoj i u Češkoj su te brojke bile 75% i 62%. Dakle, i tu vidimo razliku u euroentuzijazmu između ove tri države. Obrasci glasačkog ponašanja Mađara su bili slični onome kako su glasali na referendumu za pristupanje NATO-u koji je održan 1997. godine. Naime, na tom referendumu je 85% glasača podržalo ulazak Mađarske u NATO, ali je samo 49% građana izašlo na izbore. To se desilo i na referendum. To se desilo i 2003. u slučaju referenduma o EU pristupanju, kada nam je dobro poznato da broj izašlih Mađara nije prešao 50%, ali ako se setite, pre toga je ustavom promenjen taj član da ne mora da bude preko 50% izašlih birača da bi uspeo jedan referendum u Mađarskoj. I uprkos toj široko rasprostranjenoj podršci članstvu svoje države u Uniji, Mađari su bili svesni prilično da će pristupanje imati različit uticaj na društvo u celini. Prema jednom istraživanju koje je uradio Eurobarometar za centralnu i istočnu Evropu 1998. godine, poljoprivrednici, fizički radnici, odnosno slojevi sa niskim prihodima, su viđeni u mnogim postkomunističkim zemljama kao one grupe koje bi najviše izgubile kako se njihova država bude približavala članstvu u Evropskoj uniji. U Mađarskoj je javnost očekivala da će ulazak u Evropsku uniju negativno uticati upravo na poljoprivredne proizvođače, na ljude koji žive u istočnoj Mađarskoj, koja je manje razvijena, zatim na starije ljude i na ljude koji ne govore strane jezike. Nije iznenađujuće da su pro-EU stavovi najmanje prisutni upravo među grupama, dakle, tipičan euroskeptik je stariji glasač, manje obrazovan od proseka, on živi u najnerazvijenijim i najmanje urbanizovanim delovima zemlje i sebe doživljava kao pripadnika niže društvene klase. To je prosto jedan obrazac koji je, možemo za svaku državu da kažemo ko su oni koji su dominantno, dakle ne svi, ne isključivo i ne uvek, ali veći broj protivnika integracije se nalazi među ovim kategorijama, socijalno-demografskim kategorijama. Eurobarometar iz 2001. godine nam je otkrio da je 67% mađarskih ispitanika smatralo da nisu dovoljno ili da nisu uopšte informisani o pristupanju svoje zemlje, odnosno šta to zapravo nosi. I to je jedan od važnih uzroka euroskepticizma u mnogim državama, nedovoljna informisanost o tome šta te integracije zapravo nose. Mnoge države su to kasnije rešile, pa i Mađarska, donošenjem odgovarajućih komunikacionih strategija kako bi se građanima približile evropske integracije. Šta je ono što su bile sporne tačke pored, dakle, zemljišta, pored kupovine zemljišta tokom pristupanja? Kao i u mnogim državama u tom regionu centralne i istočne Evrope, i Mađarska je, videli smo i prošli put, imala veliki procenat romske manjine. I upravo položaj te romske manjine je jedna od spornih tačaka, odnosno od razloga za zabrinutost i za kritike koje je Mađarska dobijala. Romski pres centar je vrlo redovno izdvajao konkretne slučajeve diskriminacije i zlostavljanja Roma. Ti slučajevi su uključivali romsku decu koja su bila odvojena od ostatka škole u jednoj oblasti, na primjer. To je jedan konkretan slučaj. Ali pored tih slučajeva koji su došli do sudova, mnogi Romi su se žalili na neempatično ponašanje policije i rasprostranjenu diskriminaciju u mnogim aspektima života. Druga sporna tačka jesu bili odnosi sa susedima, sa Rumunijom i sa Slovačkom. Oni su se, naravno, kako su se integracije nastavljale,
poboljšali. Tako da, u odnosu sa Rumunijom konkretno, je značajan napredak postignut u oblastima koje pokrivaju zakon o obrazovanju i uopšte u situaciju u vezi sa mađarskom manjinom u Rumuniji. One dve oblasti oko kojih nije bilo dogovora jesu neuspeh u obnavljanju crkvene imovine i uspostavljanju planiranog državnog univerziteta na mađarskom jeziku u Rumuniji u tom periodu. Mađarska vlada je oštro kritikovala zakon o jezicima manjina koji je Slovačka usvojila. Taj zakon je dozvoljavao manjinama da koriste svoj maternji jezik u službenim stvarima, u onim geografskim oblastima gde su oni činili najmanje 20% stanovništva. Ministarstvo spoljnih poslova Mađarske je naravno se nije slagalo sa tim. Tvrdilo je da je uvođenje te donje granice koliko procenata stanovništva živi u nekim oblastima nije dovoljno, jer se na taj način krše obaveze koje je Slovačka preuzela u osnovnom ugovoru između dve zemlje. Pa je tako Ministarstvo spoljnih poslova Mađarske vrlo često pozivalo Slovačku da dozvoli mađarskoj manjini da slobodno koristi svoj jezik u javnom i privatnom životu. Dakle, tu i opet vidimo da je glavni uzrok sukoba sa susednim državama upravo odbrana mađarskog nacionalnog interesa i zaštita svih Mađara koji žive u, ne samo u Mađarskoj, nego i u regionu. Da zaključimo, dakle, kakvi su bili stavovi mađarskih političkih partija prema evrointegracijama. Dakle, dve najznačajnije, Socijalistička partija levog centra i Fidesz partija desnog centra, su obećale da će zemlju uvesti u Europsku uniju i to se apsolutno i desilo, ali su to obećale tako što su istovremeno branile i nacionalni interes i pratile kontinuitet tih pristupnih pregovora, odnosno ispunjavale obaveze koje su pred njih postavljene. Retorika te dve stranke se značajno razlikuje. Viktor Orban je gajio reputaciju tvrdog na dogovoru, konfrontacije sa Briselom, dok su vodeće ličnosti u Socijalističkoj partiji više razmišljale u nekom tonu saradnje i pomirenja sa Briselom. Evropska orijentacija Socijalističke partije je ojačana dodatno onom koalicijom sa Alijansom slobodnih demokrata, dok je, da kažemo, levi centar sve vreme i u Mađarskoj bio zagovornik dublje integracije, a desni centar, gde kažemo da je Fidesz glavni predstavnik, je više ispoljavao stavove međuvladine saradnje. Ti stavovi su mnogo bliži stavovima koje je imao nekada Charles de Gaulle i koje je sprovodila u praksi Margaret Thatcher, nego što su to integracioni stavovi Jeana Monnet-a ili Jacques'a Delors-a, velikog integracioniste. Dakle, došli smo do francuskog članstva u Europskoj uniji do 2004. godine i za sledeći put vam obećavam da ćemo vrlo detaljno preći ovih 20 godina i konkretno na svim primjerima koje je Brisel zamerio mađarskoj vladi, ćemo izvlačiti neke zaključke koji su uzroci tih konkretnih sukoba. Mislim da je ovo danas bilo dovoljno kao priprema, kao uvod zapravo u ono što se suštinski dešavalo i što se dešava tokom ovih 20 godina mađarskog članstva. Hvala na pažnji.